Evropska unija između zbijanja redova sa Vašingtonom i autonomije. Evropska unija je zaoštrila politiku prema Kini i Rusiji i tako se približila pozicijama nove američke administracije. Uvođenje sankcija Pekingu 22. marta označava novu etapu u odnosima sa Kinom, u uslovima sve snažnijih tenzija. Reč je o individualnim sankcijama protiv kineskih funkcionera o kojima su se dogovorili Evropska unija, Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države i Kanada u udruženoj diplomatskoj akciji. Razlog za sankcije je odnos Pekinga prema Ujgurima, narodu koji živi u autonomnoj pokrajini Xinjiang na severoistoku zemlje. Zapadne zemlje optužuju Kinu da sprovodi teror nad ovim većinskim muslimanskim narodom, da proteruje njihove pripadnike, zatvara ih u logore za prevaspitavanje, gde su izloženi raznim oblicima mučenja i naseljava Kineze u ovaj deo zemlje sa ciljem da promene etničku strukturu provincije. Za vlasti u Pekingu reč je o teroristima, separatistima i verskim fanaticima. Evropske sankcije protiv Kine su prve nakon embarga na oružje koje je Evropska unija uvela 1989. godine, kada su se kineske vlasti krvavo obračunale sa demonstrantima na trgu Tiananmen u Pekingu. Ovaj put Kina je odmah odgovorila uvođenjem recipročnih mera na čijem je udaru Evropski parlament, odnosno 10 poslanika, Evropski think tank i parlamentarno udruženje. Ciljajući Evropski parlament, Kina je dovela u pitanje ratifikaciju sporazuma o investicijama koji je potpisala sa Evropskom unijom u decembru mesecu prošle godine. Situacija nije ista kao u vreme hladnog rata sa Sovjetskim savezom, jer je Kina istovremeno važan ekonomski partner i strateški rival, ali je u toku koordinacija zapadnih zemalja protiv Pekinga, politika koju je najavio Joe Biden. Za novog američkog predsjednika postavlja se pitanje kako da se postavi prema Kini, a da ne uđe u rat koji niko ne želi. Njegova strategija je da učvrsti savezništva i tako promeni odnos snaga u svoju korist, uz rizik da dugoročno podeli Aziju na neprijateljske blokove. Najavljena politika približavanja Evropskoj uniji manifestuje se kroz sve brojnije susrete sa evropskim zvaničnicima. Američki predsjednik je bio počasni gost na Evropskom video samitu koji je održan 25. marta ove godine, što je simbolično označilo kraj Trumpove ere, koji je na Evropljane gledao sa podozrenjem. To je prvi put od 2009. godine da američki predsjednik, tada je to bio Barack Obama, učestvuje na Evropskom samitu. Iste nedelje Blinken se sastao sa generalnim sekretarom NATO-a, sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen i šefom Evropske diplomatije Josefom Borelom. Ponovo se govori o Zapadu, što je termin koji označava geopolitički koncept više nego geografsku odrednicu, koji je slabo bio u upotrebi posljednjih godina. Kada Sjedinjene Američke Države mobilišu saveznike u Aziji kako bi zaustavili kineski uticaj i kada sa Evropljanima usaglašavaju sankcije Kini, reč je o novom zbijanju redova zapadnog bloka u političkom smislu. Kao odgovor na zapadnu aroganciju, Kinezi i Rusi su organizovali susret šefova diplomatija dve zemlje na jugu Kine, kako bi pokazali jedinstveni front. Tema sastanka je bila kako zaobići dolar u međunarodnoj trgovini. Sankcije zapadnih zemalja su približile Peking i Moskvu. Evropska unija je nedavno uvela nove sankcije Rusiji zbog zatvaranja političkog protivnika Alekseja Navalnog na već postojeće sankcije zapadnih zemalja koje su na snazi još od 2014. godine. Na zajedničkoj konferenciji za novinare sa kineskim kolegom Wang Yijem, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je rekao da je Evropa raskinula odnose sa Moskvom, što vodi ka približavanju Kini. Iako je rečnik oštar, Rusija ne želi da ruši mostove, što se vidi i iz izjave Lavrova da je Moskva spremna da sarađuje sa Evropskom unijom, ukoliko promeni politiku prema Rusiji. Ali u diplomatiji su reči glavno oružje i ton kojim se nešto saopštava.
a oštar rečnik koji koriste glavni akteri spoljne politike na međunarodnoj sceni govori mnogo o prirodi međunarodnih odnosa u kojima vladaju snažne tenzije i dolazi do nove podele snaga. Novu eru obeležava multipolarni svet u kome nisu određena pravila igre, nakon epohe neprikosnovene američke hegemonije. Agresivni istupi su izraz odmeravanja snaga. U tom smislu treba tumačiti Bajdenovo da na pitanje američkog novinara da li ruskog predsjednika smatra ubicom. Putin je povukao ambasadora u Sjedinjenim američkim državama na konsultacije, što je način da izrazi nezadovoljstvo bez prekidanja odnosa. Biden je poznat kao iskusni diplomata, od koga se ne bi očekivalo da tako naziva jednog državnika. Njegov istup koji zaobilazi uobičajene diplomatske finese nije slučajan i govori da je rešen da promeni politiku svog prethodnika koji na Rusiju nije gledao kao na neprijatelja. Ova promena stava prema Rusiji je očekivana, pošto su demokrate sve vreme Trumpovog mandata tvrdili da je izabran uz pomoć ruskih hakera bliskih FSB-u i Putina lično, koji je prema američkim obaveštenim službama naredio kampanju u korist Trumpa. Još jedan razlog za ovakav istup je sajber napad na američke sisteme, koji je otkriven u decembru mesecu prethodne godine, za koji je Washington optužio ruske hakere, iako kod sajber napada nije moguće sa sigurnošću utvrditi njihovo poreklo. Joe Biden je najavio da će na ove napade uzvratiti tako da ih javnost neće osetiti, ali hoće ruske službe. Isto je poručio i kineskim vlastima, za koje američke vlasti tvrde da stoje iza najnovije hakerske operacije koja je otkrivena u martu mesecu. Meta ovog novog napada je oko 60.000 američkih preduzeća, klijenata Microsofta. Cyber rat je budućnost ratovanja koja je već postala sadašnjost i za razliku od konvencionalnog načina ratovanja u kojem se napadi ne najavljuju, u ovom novom ratu to je jedna od taktika. Biden se uključio u rat pre nego što budu određena pravila cyber razuveravanja, kao što je u slučaju hladnog rata to bilo sa nuklearnim naoružanjem. Spoljno-političkom ofanzivom protiv Kine i Rusije nakon samo dva meseca od ulaska u Belu kuću, američki predsjednik želi da sruši predstavu o Sjedinjenim američkim državama čija je moć u padu i koja je izgubila ulogu neprikosnovenog lidera na međunarodnoj sceni, ali i predstavu o uspavanom Joe, kako ga je nazivao Donald Trump. Dok se odnos nove američke administracije prema Rusiji razlikuje od prethodne, u Vašingtonu vlada konsenzus demokrata i republikanaca kada je reč o Kini kao glavnom strateškom protivniku. Biden želi da obuzda Kinu, kako se to govorilo u vreme hladnog rata, ali sa saveznicima, zbog čega se veliki manevri Bele kuće planiraju uz konsultacije sa atlantskim i pacifičkim saveznicima Vašingtona. Glavne linije napada na Kinu su kršenje ljudskih prava Ujgura, opozicije u Hong Kongu i politika Pekinga prema Tajvanu, koje je za Kinu pitanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta, a čiju de facto nezavisnost podržavaju Sjedinjene Američke Države, koje ovom ostrvu sa 23 miliona stanovnika prodaju oružje. Ton su zaoštrile i kineske vlasti, što je moglo da se čuje na godišnjoj plenarnoj sednici Centralnog komiteta Komunističke partije Kine, koja je održana početkom ovog meseca, na kojoj su vojni predstavnici govorili o spremnosti da odgovore na američki izazov. Kineski lider Xi Jinping je u jednom od nedavnih obraćanja govorio o opadanju Zapada, upozorivši članove partije da Sjedinjene Američke Države ostaju osnovna pretnja za razvoj i bezbednost Kine. Svi su izgledi da će Xi Jinping sljedeće godine biti izabran za treći mandat, što ga približava Mao Tse-tungu po dugovečnosti na vlasti. U odnosima dva rivala nije bilo pomaka ni nakon prvog sastanka najviših diplomatskih predstavnika dve zemlje od smene vlasti u Vašingtonu, koji je održan 18. i 19. marta na Aljasci, na pola puta između dve prestonice. Taj susret je trebalo da pokaže da li postoje uslovi za dijalog o ekonomskim, strateškim pitanjima, kao i o pitanjima ljudskih prava. Svako je, međutim, ostao na svojim pozicijama,
Državni sekretar Antony Blinken je govorio o kineskim akcijama u pokrajini Xinjiang, Hong Kongu i na Tajvanu i o posljednjim sajber napadima kao o akcijama koje prete poretku čija pravila obezbeđuju globalnu stabilnost, dok je njegov kineski kolega Yang Jiechi, bivši ambasador u Vašingtonu, govorio o licemerju Sjedinjenih američkih država kada je reč o ljudskim pravima i tretmanu manjina, kritikovao zatim američke vojne intervencije i hladnoratovski mentalitet njenih zvaničnika. Sjedinjene američke države ne predstavljaju međunarodno javno mnjenje, kao što ga ne predstavlja ni zapadni svet, rekao je Jiechi. O ishodu dvodnevnog sastanka govori to da nije bilo zajedničkog saopštenja. Dan uoči sastanka najznačajnijih diplomatskih predstavnika dve zemlje, 20-godišnji Amerikanac je ubio 8 ljudi u Atlanti, od kojih je 6 bilo azijskog porekla. Azijati su na udaru u Sjedinjenim američkim državama, od kada je na početku pandemije COVID-a Donald Trump počeo da govori o kineskom virusu. Ideološke pukotine su sve veće i Evropljani koji su se nadali da će ih izbeći uvučeni su u ovo novo pozicioniranje. Među evropskim predstavnicima ima onih koji se raduju obnavljanju atlantskog partnerstva i onih koji su za stratešku autonomiju. Koncept koji je u eri Donalda Trumpa dobio novi zamah i za koji se najglasnije zalaže francuski predsjednik Emmanuel Macron. Entuzijazam za ovaj koncept je različit od zemlje do zemlje, nekada i unutar zemalja, kao što je slučaj u Nemačkoj, ali je to usmerenje za koje se opredelila Evropska unija. Joe Biden, međutim, insistira na američkom liderstvu, koncept koji je važio i u 20. veku. Evropljanima nije u interesu da se ponovo nađu pod američkim šinjelom, zato je pitanje odnosa sa Kinom posebno osetljivo. Evropski predstavnici ne žele da budu uvučeni u hladni rat, u koji ih gura Vašington, zbog čega su i potpisali sporazum o kineskim investicijama. Ali agresivan odgovor Pekinga ih tera da se svrstaju u Sjedinjene američke države. Snažne međunarodne tenzije će odlučiti da li će se Evropa opredeliti za savez sa Vašingtonom ili za autonomiju. Tekst koji smo čitali objavljen je na portalu Danasa. Za sam kraj ove priče, tim Lice Balkana vas pozdravlja i naravno kao i uvek napominjemo da mislite svojom glavom. Srdačno, lep pozdrav, do narednog viđenja.